Po završetku još jedne školske godine, muzička škola Stevan Stojanović Mokranjac u Bijeljini broji osvojenih 71. nagrada na lokalnim i međunarodnim takmičenjima. Muzička škola Stevan Stojanović Mokranjac čuva riznicu talenata već dugi niz godina koji na mnogobrojnim takmičenjima samo nižu uspjehe. Veoma sam uspješan, imam oko 25 diploma od kojih su većina prve nagrade. Ponekad se provuče i koja druga ili treća, ali dobro, to mislim, normalno je sve. Violina mi je uvijek bila nekako zanimljiv instrument. Dobila sam ideju da je sviram zbog moje rodice koja je i ranije prije mene svirala violinu i dopao mi se mnogo taj instrument, ima veoma lijep i poseban zvuk. Sviram harmoniku, pa jeste težak, trudim se na sve uspijem, a bilo je mnogo takmičenja i prvih nagrada i tri puta zaredom laureata. Iako je pandemija virusa korona mnogo toga promijenila, učenici su bili na visini zadatka. Mi smo na ovim takmičenjima zaista bili jedni pravi ambasadori kulture, umjetnosti i svega onoga što je zaista potrebno ovom gradu. U školskoj 2020-2021. godini ova muzička škola broji 70 osvojenih prvih nagrada. To je do sada najviše osvojenih nagrada u toku jedne školske godine.